Znači, jeste pronašli? Da. Dobro, malo da to krene. Evo, otvorimo naše Biblije na Evanđelje po Mateju, 7. glavu, i čitamo stihove 13. i 14. gdje govori ovdje Gospod Isus: uđite na uska vrata, jer su široka vrata i širok put što vode u propast, i mnogo ih ima koji njime idu. Kao što su uska vrata i tesan put što vode u život, i malo ih je koji ga nalaze. Evo, izvolite, možete sjesti. Danas želim da razmatramo svakako vrlo poznate reči Gospoda Isusa Hrista. Prošli put smo govorili, odnosno on je rekao u svojoj propovjedi na gori: sve dakle što hoćete da čine vama ljudi, činite i vi njima, jer su to zakon i proroci. Naravno, i to je vrlo poznata izjava Gospoda Isusa Hrista. Zapravo to bi trebalo da bude, to je ono takozvano zlatno pravilo, jel? To bi trebalo da bude životni stil svakog vernika, jel tako? A sada Gospod Isus Hrist poziva one koji njemu veruju da idu za njim, jel tako? Dakle, potrebno je da uđu na ta uska vrata i da idu uskim ili tesnim putem kojim i on sam ide, jel? Gospod Isus Hrist je došao da nađe i da spasi ono što je izgubljeno, kaže Biblija, jel tako? On je došao da pozove one koji su umorni i natovarni. Kaže: dođite, uzmite jaram moj, jer jaram moj lak i breme moje lako. Dakle, kada smo sa Gospodom Isusom Hristom, on će nas odmoriti. Naći ćemo mir u njemu. I ako neko zaista misli da bude spašen i da bude Hristov učenik, onda treba da posluša reči Gospoda Isusa Hrista. Da uđe na ta uska vrata i da ide tim uskim putem. Dakle, prvo da bi čovjek morao da uđe na ta uska vrata. A šta to znači ući na uska vrata? Prvo, nema mnogo vrata, to prvo što želim da kažem, nema mnogo vrata na koje bismo mi mogli ući da bismo našli spasenje. Nema mnogo vrata. Zapravo postoje samo jedna vrata kroz koja moramo ući. Neki misle da ima mnogo vrata, i na koje god da uđu, misle, pa dobro je, to će nas dovesti na neki način do spasenja. Ono što smo govorili, ljudi misle da dolazak Bogu je kao kad se penjemo sa različitih strana jedne planine, a ipak svi dođemo na vrh, jel? Ali to jednostavno nije tako. Neki kažu, pa toliko ima dobrih nauka, toliko ima religija, lepih religija, zanimljivih, jel? Pa zar je samo hrišćanstvo istina? Zar je samo kroz Hrista možda se dođe Bogu? Ali šta da radimo? Čovjek je grešan i čovjek je nepopravljivo lažno religiozan. Zašto je čovjek nepopravljivo lažno religiozan? Zato što ima tu grešnu prirodu u sebi i on osjeća da postoji Bog i osjeća da treba da mu služi, ali izmišlja sam sebi način kako da služi tom Bogu. A to Bogu nije prihvatljivo i zbog toga postoje lažne religije. Ljudi se pitaju zašto postoje tolike religije. To su samo ljudski zaključci. Jedni su mislili ovako, drugi su mislili onako, treći onako. Ali ništa od toga nije. Mi ako hoćemo da dođemo Bogu, mi moramo dobiti poruku od Boga. I tu poruku da prihvatimo. Dakle, ljudi izmišljaju sebi vrata kroz koja će oni da uđu. Umjesto da prihvati tu Božju objavu. Jer Bog sam govori šta bi trebalo ljudi da učine, ono, da budu Bogu ugodni i šta je to Bogu prihvatljivo. I ljudi nikako da shvate da spasenje dolazi od Boga, a ne od nas, od nečega što mi možemo da uradimo. Da spasenje dolazi njegovom milošću, njegovom objavom, a ne nekom ljudskom maštom ili bilo kakvim ljudskim dobrom koje čovjek može da učini. Da se neko mogao spasiti, Bog ne bi slao svog jednorodnog sina, tako da umire za grešnike. Jer Bog tako omilje svet, kaže Biblija, da je sina svojeg jednorodnoga dao, da ni jedan koji u njega veruje ne pogine, nego da ima život večni. Mi znamo da je Gospod Isus Hrist došao kao utelovljeni sin Božiji da objavi volju Božiju.
apostol Jovan piše, Boga nikad niko nije vidio. Jednorodni sin koji je u naručju očevu, on ga je objavio. Tako. Ili kako piše apostol Pavle u 1. Timoteju, isto 3.16, vrlo zanimljivo, Pavle i Jovan. Bog se javi u telu, obrade se u duhu, pokaza se anđelima, propovede se na božstvima, verova se na svetu, uznese se u slavi. Šest stvari ovdje apostol Pavle iznosi za Gospoda Isusa Hrista. Bog se javi u telu, u prvom mjestu. Gospod Isus Hrista. To je bilo potrebno za spasenje. Drugačije spasenje ne bi moglo biti. Tako da, Gospod Isus kaže, nema mnogo vrata, nego samo jedna vrata, i to ta vrata jesu, kaže, uska vrata. Ovo nam govori o jedinstvenosti Božijeg spasenja i o suprotnosti od svih drugih vrata na koje bi ljudi možda pomislili da mogu da uđu i da nađu spasenje. Sva druga vrata su kakva? Široka. Samo su ova uzna. A sva druga su široka i mnogo izgledaju lepša, jeli? I lepše je ući kroz ta široka vrata ili nego provlačiti se kroz ova uzana. Ali sva ta druga vrata ne donose večno spasenje. I mnogi pokušavaju da uđu kroz ta široka vrata. I to je ono što se, šta se ta široka vrata? To je ono što se ovom svijetu sviđa. Ljudi ne vole Božju volju i Božju objavu, nego vole svoju volju. Da se sprovodi ono što oni zamisle. Ljudi vole svoje filozofije, svoje religije, svoje mitove, svoje načine življenja, tako. Drugim rečima, sve ono što su sami smislili bez Boga. Ljudi vole ono što njima daje zadovoljstvo, što njima daje mir, što njima daje lažni osjećaj pravde, što njima daje lažni osjećaj moći, prihvaćenosti, brojnosti. Znači, ljudi kažu, pa pogledaj koliko ih je. Sigurno su u pravu, nemoguće da su toliki ljudi prevareni. Zašto ne? Sotona vara narode, kaže Biblija. U vrijeme potopa 2 milijarde ljudi je bilo potopljeno, samo 8 ljudi se spasilo. I neko bi rekao, pa je moguće da je samo taj Noe koji gradi brod na planini, da je samo on pametan, da samo on zna šta to Bog hoće, a svi ove 2 milijarde ljudi nisu normalni, ne znaju šta radi. Pa to je moguće, zašto da nije moguće? Ali tako je to. Ljudi vole ono što svi drugi ljudi radi. Ljudi ne vole, znate, da se ističu. Ljudi ne vole da budu posebni. Ljudi ne vole da budu, da štrče pa da ih svi čudno gledaju, znate. Nego vole da se uklopi u neki prosek. Da idu u tim nekim utabanim stazama, tako. A te utabane staze su protiv Boga, te utabane staze vode u propast. I naravno, takva vrata su široka, jer tamo mase prolaze. Ali nije tako sa uzanim vratima, jer Gospod Isus kaže da ih malo ljudi nalazi. I zato ni ne treba da budu veliki, i ne moraju da budu veliki. Trebaju da budu malo. A ta uzana vrata, ko je to ili šta je to? To je sam Gospod Isus Hristos. On kaže za sebe u Evanđelju po Jovanu 10.9. Ja sam vrata, ko uđe kroz mene, spasit će se. Istina, u jednom malo drugačijem kontekstu on govori da je on vrata kao ovcama. On je tamo govorio, ali ga nisu razumeli tada. Ali svejedno, postoje samo jedna vrata kroz koja se može ući u to. I ne može da se ulazi na druga vrata. Zašto su ta vrata uzana? Pa prvo, očigledno, jer ih malo ljudi pronalazi. A zašto ih malo ljudi pronalazi? Pa ima više razloga. Zato što prvo kaže da je ljudima više omilila tama nego li vidjela. Kada je Gospod Isus Hrist razgovarao sa Nikodimom i pri kraju svog razgovora sa njim kaže, a sud je ovaj što vidjelo dođe na svet. I ljudima umire više tama nego li vidjelo, jer njihova dela bejahu zla. Gospod Isus se pojavio, propovedao, ljudi su vidjeli njegova dela, ljudi su vidjeli njegova čuda. Divili su se onome što je on radio, ali pa ga nisu prihvatali. Odnosno, oni bi njega prihvatali kad bi on pristao da bude onakav kakav njima odgovara trenutno. Da ih oslobodi rimske vlasti, da radi ono što
što oni očekuju, oni bi voljeli da budu Mesija. Ali kada je on došao kao Mesija koji ih je pozivao na pokajanje, da ostave greh, da idu za njim, to im se nije svidio. I tako i danas. Ako hoćete, braći i sestre, da napunimo lako crkvu, znate šta treba da propovedam? Bog je ljubav i prihvatite kakav jesi i nemoj ništa se mijenjaš. Ima da bude puna crkva. Ali kada govorite ljudima da treba se pokajati, da ostave greh, onda vas ne voli. Iako im istinu govorim. Kaže, njihova djela bijahu zla. Jer svaki koji zlo čini, mrzi na videlo i ne ide ka videlu, da ne pokaraju djela njegovih, jer su zla. Onaj ko beži od Boga, on ne želi da ide prema njemu. Jer nema šta da pokaže. A ko istinu čini, ide ka videlu, da se vide djela njegova, jer su u Bogu učinjeni. S druge strane, oni koji su pomirjeni sa Bogom, nemajte strah. Njima je Bog otac, njima je Bog oprostio grehe. I oni su slobodni, jeli? Pred Bogom, dok ovi drugi prosto ne znam kako bi se ponašali, jeli? Pred Bogom, tako. Tako da, ljudi su grešni, ljudi su neprijatelji Bogu u suštini i ne žele da čuju šta im to Bog poručuje. I oni su tako zaslepljeni od samog đavola. Apostol Pavle piše u drugim Korinćanima, 4. glava, 3. i 4. stih, isto poznati stihovi. Ako li je pak pokriveno evanđelje naše, u onima je pokriveno koji ginu. Kome je pokriveno evanđelje? Ko ne razume evanđelje? Kaže, oni koji ginu, jel? Zašto ginu? U kojima Bog svijeta ovoga oslepi razume nevernika, da im je zasvetli vidjelo evanđelja slave Hristove koji je obličje Boga koji se ne vidi. Bog ovoga svijeta. A mi znamo ko je Bog ovoga svijeta. To je Satan, to je đavol. On je zaslepio, kaže, razume nevernika, da im je zasvetli svjetlost evanđelja Hristova. To njima izgleda ludost, je tako? Jer, kaže tamo apostol Pavle, opet se radi o prvoj Korinćanima, jeli, drugoj glavi 14. stiha, a telesan čovjek ne razume šta je od duha Božjega, jer mu se čini ludost i ne može da razume, jer to treba duhovno da se razgleda. Nauku Hristovu može da razume samo onaj koga Duh Sveti presvjedoči. Nije moguće da čovjek razume Božji put i Božju volju ako ga Duh Sveti ne presvjedoči u istinu jednostavno. Gledajte kako je rekao Gospod Isus Hrist, pre nego što je otišao, jeli, na krst. On je razgovarao sa svojim učenicima i onda im je rekao u 16. glavi od 8. stiha, čitam: a kada on dođe, misleći na Svetog Duha, a kada dođe, ajde kažemo Sveti Duh, pokarat će svet za greh, za pravdu i za sud. Tri stvari Duh Sveti čini kada je došao. Jel? On kara, odnosno upozorava, jel? Za greh, za pravdu, za sud. Za greh, dakle, što ne veruju mene. To je jedan poseban greh, što ljudi ne veruju Hrista. Jer zbog tog greha ljudi zapravo ne ulaze u Carstvo Nebesko. A za pravdu što idem kao Ocu svome i više me nećete vidjeti, a za sud što je knez ovoga svijeta osuđen. Još vam mnogo imam kazati, ali sada, kaže, ne možete nositi. Čak ni apostoli tela još nisu razumeli. A kada dođe on, Duh istine, uputit će vas na svaku istinu. Jer neće od sebe govoriti, nego će govoriti što čuje i javit će vam što će biti napredak. Dakle, i mi znamo, kada je posle Hristovog vaskrsenja, kada je došao Sveti Duh, apostoli su jedan put sve razumeli i jedan put su počeli silom da propovedaju i evanđelje se proširilo na sve strane. I postalo im je sve jasno zašto je Hristos došao i zašto je postradao, to njima nije bilo jasno kako može Mesija da postrada. A upravo to je bilo ono što je i pisano i u Starom Zavetu. Zbog ovih nekih razloga, malo ljudi pronalazi ta uzana vrata, to jest malo ljudi koji pronalaze Hrista, jer se protive Duhu Svetome koji želi da ih presvjedoči. Duh Sveti se bori sa svakim čovjekom da ga presvjedoči, a ljudi odbacuju prvo savjest koja im govori. Odbacuju
u vidljivu tvorevinu koja govori o Bogu. Kažu, ne, to je nastalo samo od sebe. Kroz milijone godina. Šta će milijone godina da promeni? Neće ništa. Bez stvaralačke sile ništa se ne meni. Znači, ljudi prosto odbacuju Boga i ne nalaze ta uzdana vrata. A Gospod Isus, kad je propovedao ovu propovijed, pa naravno da je on govorio u sili Duha Svetoga i on je očekivao da su ovi ljudi čuli, ovi njegovi učenici, pre svega. I on ih zato poziva, poziva da uđu kroz uska vrata i da idu uskim putem. Zašto ih poziva? Zašto im propoveda? Pa kaže Biblija da vera biva od propovedanja, a propovedanje reči u Božem. Rimljanima 10. glava 17. stih. A tu reč Božju Duh Sveti pomazuje i oživljuje u ljudima. Da bi ljudi razumeli, zaista. Jer ljudi mogu, mnogi čitaju Sveto Sveto pismo. Ali šta to vredi kad oni čitaju Biblija kao novinu? Biblija se ne može čitati kao novinu. Biblija se mora čitati sa molitvom, sa iskrenim traženjem da nas Bog presvedoči, da nam pokaže, da nam Duh Sveti koji je sam pisac Svetog pisma, da nam on objasni zapravo šta je Božja volja. I tek tada možemo da razumemo. Želim da kažem da poziv na veru je vrlo važna stvar u propovedanju. Neki kažu, a dovoljno je samo da mi ispropovedamo ono što piše, a Biblija je moćna, jaka, ona će svršiti ono na što Bog pošalje. Međutim, Biblija jeste jaka, braći i sestri. Ona jeste moćna. Ali vidimo kako su je Gospod Isus Hrist i kako su je apostoli primjenjivali. Oni su pozivali ljude na veru. Apostoli su pozivali isto tako, spasite se od ovoga zlog roda, govorili su apostoli, tako jednom priliku. Tako oni su propovedali reč, objašnjavali je, razlagali su smisao, ali su i pozivali na veru. I isto to i mi treba da činimo. Pitanje za nas jeste, da li smo mi ušli na ta uska vrata? Da li smo mi, dragi prisutni, razumeli ko je Gospod Isus Hrist? Šta je On učinio za naše spasenje? I da li smo shvatili da nema ni u jednom drugom spasenja nego samo u njemu? Što kaže samo apostol Petar u Djelima 4.12. Nema ni u jednom drugom imenu spasenja nego u Gospodu Isusu Hristu, u Bogu čovjeku koji nas pomiruje sa Bogom. Je li tako? Ja vas pitam, ja vas pozivam, da li smo ušli na ta uska vrata? Ako jesmo, ako smo sve ovo shvatili, šta je Gospod Isus Hrist učinio naše spasenje, koliko je On postradao za nas i koliko je to bilo bitno da nas pomiri sa Bogom, onda treba da verujemo da je On jedini put spasenja, jedina vrata koja vode ka Bogu. I da je On jedini kroz koga mi primamo spasenje, primamo oproštenje greha. Jer ako nastavimo da ulazimo na široka vrata ovoga svijeta, kao što većina ljudi rade, šta će se desiti sa nama? A mi ćemo ostati u tamu. Jednostavno, ništa se neće promijeniti. Ostaćemo u osudi. Ako zaista iskreno uđemo na uska vrata, ako se zaista predamo Gospodu Isusu Hristu, kakva će onda da bude posljedica? Pa mi ćemo da idemo tim uskim putem na koji nas Gospod Isus Hrist poziva. I sada želim da vidimo šta to znači ići uskim putem za Hrista. Vidjeli smo šta znači uska vrata. Da vidimo šta znači sada ići uskim putem za Hristu. Kada se neko istinski obrati Hristu, dogode se ogromne promjene u njegovom životu. Od sada idemo za Hristom u svom životu, a to nam se ranije nije dešavalo. Mi smo ranije išli za svojim mislima, za svojim željama. Hrist je tamo stojao negdje po strani. Možda smo ga se jednom godišnje setili nečega. To nije to bilo. A danas
mi ga svaki dan sve više upoznajemo, je tako? Kako više živimo sa njim, kako više idemo za njim, mi ga svaki dan sve više upoznajemo. Mi sve više shvatamo njegovu ljubav, mi sve više shvatamo njegovu milost, njegovu dobrotu. Vidimo kako on lijepo, nežno postupa sa nama, koliko je strpljiv sa svima nama, tako? Kada neko iskreno povjeruje u Gospoda Isusa Hrista, on je postao novi čovjek u Hristu. Kaže nam Biblija, ako je ko u Hristu, nova je tvar ili nova tvorevina, jer staro prođe, gle sve novo nastade ili postade. 2 Korinćanima 5:17. Šta taj čovjek shvata? Razume da je bio grešnik i da mu je mnogo oprošteno, tako? I zbog toga je zahvalan Bogu i iz ljubavi i sada i iz zahvalnosti želi da služi Bogu. Divi se Gospodu Isusu Hristu koji je bio spreman da napusti slavu neba, da postavlja na krstu umjesto njega. Da smo mi svjesni šta to znači. I da smo svjesni šta to znači odbaciti. I sada kad idemo za Hristom i kada služimo Bogu, u toj službi nam pomaže Duh Sveti i blagodat Božja koja se silno izlila na nas, kaže Biblija. Duhom Svetim koji prebiva u nama. Blagodat Božja jeste sila za život i za pobožnost koju nam Bog daje. Dakle, mi imamo silu sada da živimo sveti život. Apostol Pavle, kada piše Efežanima, on piše malo o toj promjeni, jeli, koja se dešava u ljudima koji se istinski obrate Hristu. U Efežanima, u Efescima 4. glava od 22. do 24. stiha kaže da odbacite po prvom življenju, dakle ovdje sada govori o životu pre Hrista i sada kada smo upoznali Hrista, da odbacite po prvom življenju starog čovjeka koji se raspada u željama prevarljivim. Vidjeli smo kakav je ovaj život grešnika, tako? Kaže, kome nekada hodiste po veku ovoga svijeta, po knjezu koji vlada u vetru, po duhu koji sada radi u sinovima protivljenja, u kojima i mi svi živio smo nekada po željama tela svega, čineći volju tela i pomisli, i bija smo rođena djeca gneva kao i ostali. Čovjek kada se rodi, on je predmet Božjeg gneva. Zašto? Pa zato što svaki dan greši i provocira Boga svojim grešima. Živi po svojim željama, živi po svojim mislima i tako dalje, a tu Boga nema, tako? I zato kaže da odbacite po prvom življenju staroga čovjeka koji se raspada u željama prevarljivim. Jer to je prevara, to je, ne znači ništa, to je za kratko. I da se obnovite duhom uma svojega i obučete, kaže, u novoga čovjeka koji je saznan po Bogu u pravdi i u svetinji istine. I to je ta ogromna promjena koja se desila, tako, u pravi i svetinji istine sada živimo. Tražimo Božju volju, a ne nekakve naše prohtjeve po kojima smo nekada živjeli, tako. Isto Biblija nam kaže, kada smo se mi obratili, da smo mi postali sudionici Božje prirode, kaže apostol Petar u 2. Petrovoj 1. glava 4. stih. Međutim, svakako treba da budemo svjesni da još uvijek imamo tu grešnu prirodu koja želi da ponovo ustane, da vaskrsne, koja želi ponovo da zavlada, da mi ponovo živimo kako smo nekada živjeli dok smo bili grešnici. Ali mi tu staru prirodu moramo se suprotstaviti sa ovom novom prirodom koju nam je Bog dao, tako. Dakle, mi imamo možda te neke grešne navike koje treba da odbacimo. I znate šta? Moguće da će kod nekih ta borba biti po pitanju nekih grešnih navika dok su god živi. Neki će ranije da odbace, neki možda malo kasnije, ali to će biti borba. Kada mi idemo za Hristom, dragi prisutni, uskim putem, to znači da idemo putem kojim se ređe ide, tako? Odnosno koji ljudi izbjegavaju, koji malo ljudi pronalazi. Jer kada nisu pronašli uska vrata, naravno da nisu ni uski put pronašli, tako? Ne možeš da pronađeš uski put ako nisi prvo pronašao Hrista, tako? Ljudi su bežali od tih uskih vrata, to jest od Hrista, da?
tražili su svoje sopstvene puteve i šta su pronašli? Pa pronašli su široke puteve kojima mnogi idu, ali idu u propast. Jer vidjeli smo, ljudi idu tim širokim, utabanim stazama većine i tamo se oni osjećaju lepo. Tamo su oni svoji na svome, jel? Mogu da rade šta hoće. Oni misle da nikada neće odgovarati Bogu za svoje postupke. To je popularan put. To je put koji daje kratkotrajna zemaljska telesna zadovoljstva i koji daje ponos i slavu ovoga svijeta. I onda to je lepo, znate. To je popularno. Ukratko, to su široki putevi greha i protivljenja Bogu i ništa drugo. Bog to tako vidi. Mnogi ljudi kažu, čitali smo Bibliju, ali mi to ne možemo ništa da razumijemo. Pa zašto je to tako? Jer je Biblija stvarno tako teška da se razumije? Zapravo nije teška da se razumije. A zašto je onda ljudi ne razumiju? Pa ne razumije zato što neće da je primjene, da primjene ono što su pročitali u njoj. Jer kao što sam malo rekao, Biblija nije neke novine, da pročitaš neku informaciju i sada zadovoljno. Biblija je životna knjiga, Biblija je knjiga koja se čita ceo život. Biblija je vodič po kojem mi treba da živimo, tako. Ali ljudi neće da veruju Bogu i ne žele da ga poslušaju. Oni ne razumiju da kada čitaju Bibliju da im Bog govori. A ono što ti Bog govori, to te obavezuje. Ne možeš to samo da pročitaš i kažeš, pa pročita se, znam šta tamo piše. Nije to roman svetovni, pa pročita si, ne znam ja, tamo neki roman i sada kao ti znaš, čita se to. Ja. To ne ide tako. Jer kad bi oni poslušali Boga, onda bi vidjeli koliko je reč Božja delotvorna, jer iza nje stoji sam Bog. Oni bi to osjetili, ali ovako, pošto oni neće to da uraditi, pošto neće da veruju Bogu, ništa se ne desi. Kao da su pročitali bilo šta drugo, bilo koje štivo, bilo koji, ne znam ja, roman. A Gospod Isus Hrist, mi vidimo ovdje, on poziva one koji žele da budu spašeni, oni koji žele da uđu u Carstvo Božije, poziva ih da ga slede. To nije opcija. Ako hoćeš, eto, ići ćeš, a ako nećeš, pa i ne moraš. Ne, to nije opcija. Ako želiš da budeš spašen, onda treba da ideš za Hristom, tim uskim putem. To nije, aha, pa dobro, primio sam k znanju, sad znam. To te neće spasiti. Baš je to lepo od Isusa što je on postradao za mene. Baš je on ljubazan bio. Ali ja ću da nastavim onako kako ja hoću da živim. Tako. To je mrtva vera, dragi moji. A prava vera je kakva? Ona je djelotvorna vera. Ona je aktivna vera. Ona želi da služi Bogu. Ona proizvodi pokajanje. A pokajanje znači da se vidi ta promjena života. Vidi se taj novi kurs u životu. Vidi se da ta osoba sledi Hrista ceo život, je li tako? Gledajte kako Pavle piše 2. Korinćanima 7:10. Jer žalost koja je po Bogu, misli se na pokajanje, žalost koja je po Bogu donosi za spasenje pokajanje za koje se nikada ne kaje. A žalost ovoga sveta smrt donosi. Šta to znači? Onaj koji se pokaja od greha i sada ide za Gospodom Isusom Hristom, on se nikada ne kaje zato što je pošao za Gospodom Isusom Hristom. Jer kao što vidimo ovdje, žalost kaže ovoga svijeta smrt nosi. Ljudi ponekad osjećaju neku žalost zato što su učinili ovo ili ono. To ne znači onda ništa. Ako ne idu za Hristom. Kao Juda što se kajao, ja sam izdao krv pravo. Zašto se nisi pokajao? Zašto nisi tražio oproštenje od Gospoda? I Petar je napravio veliku grešku, ali on se kajao i tražio oproštenje. To što neko osjeća pritisak savjesti, to ne znači ništa ako ne ideš za Hrista. Ako ne tražiš oproštenje, ako ne tražiš spasenje. Tako pokajao, nemoj se tako kajati. Nemiš vremena.
pođi za Hristom, čovječe, spasi dušu. Tako da, oni ko hoće da bude spašen, ko hoće da uđe u Carstvo Bože, treba da veruje Hristu, treba se pokajati, treba da ide za Hristom uskim putem. Jer na širokom putu je propast, a na uskom putu doživljava Boga i mnogo stvari ako ide zaista za njim. Sve se, nevjerojatne stvari se dešavaju kada mi idemo za Boga. I želim da kažem da ovaj uski put, naravno, nije baš lak, jer da je on lak, svi bi išli njim. I zato što on nije lak, naše telo, naša grešna priroda ne voli ovaj put, jel da? Ali naše telo mora da bude podređeno našem duhu, braći i sestre. A naš duh treba da bude podređen Svetom Duhu. I onda kada mi podredimo telo duhu, telo ne može nama najviše da komanduje kako će mi raditi. Pa da nam je teško da se molimo, pa da nam je teško da se čitamo, da čitamo Bibliju, pa da nam je teško da dođemo u crkvu, pa da nam je teško da svedočimo, pa nama je sve teško. Ali mi verujemo. Šta veruješ? Šta veruješ kad ti telo komanduje, a duha si stavio na stranu? Apostol Petar, kada piše u svojoj prvoj poslanici, on nas isto poziva. Prva Petrova od 13. do 16. stiha. Zato ljubazni, zapregnuši bedra uma svojega. Pazite sad ovo. Zapregnuši bedra uma svojega. To znači da razmišljamo šta radi. Kako služimo Bogu. Kao kad se naprežeš da nešto radiš teško. Zapregnuši bedra, ali uma svojega. Budite trezni i zacelo se nadajte blagodati koja će vam se prineti kada dođe Isus Hristos. Kao poslušna djeca, ne vladajući se po prvim željama u svom neznanju. Možeš da živiš kao nekada što si živio, da turiš da si vjerno. To ne ide. Nego po svecu koji vas je pozvao i vi budite sveti u svemu življenju, jer je pisano budite sveti da sam ja svet. Ja vidimo taj poziv. To je ono na što nas je Gospod Isus Hrist pozivao. To je taj ruski put. Put posvećenja, dragi. Jer, pošto je Bog stavio novu prirodu u nas, mi imamo te nove želje, mi želimo ugađati Bogu, želimo ga proslavljati, želimo propovedati o njemu, mi želimo da budemo sveti. To je čeđenje našeg srca, to je čeđenje onog novog čovjeka, jer Hristos živi u nama Duhom Svetim, tako? Ali znate šta? Zbog toga ćemo vjerojatno imati probleme sa ljudima, jer to se ljudima neće svidjeti oko. Našim rođenima se to neće svidjeti ako nisu obraćeni. Onima koji dakle, idu širokim putem, koji idu i koji žive po svojim željama, oni ne vole ovakve priče. Oni ne vole da čuju da neko služi Hristu. Ljudi nas neće razumjeti, ljudi će nas odbacivati, ljudi će nas prezirati, ljudi će nas progoniti zbog toga. Ali ovo samo jača našu veru. Zašto? A mi vidimo da se ispunjavaju reči Hrista. Mi vidimo da je Bog sa nama u svemu tome, da nas on upreko svemu tome štiti. I mi vidimo tu celu premudrost Božju. Vidimo da je Bog odlučio da kaže da ludošću poučenja spasi one koji veruju. I što je Pavel rekao, ovo dubino bogatstva, mudrosti Božje. Kakva premudrost Božja, kako je spasenje Bog smislu. To je nevjerojatno uzbudivo kada razmišljam o tome. Ali zbog svoje vere, dragi moji, ćemo često stajati sami. I to moramo biti svjesni toga. U tom duhovnom smislu mi se moramo odvojiti od onih ljudi koji idu širokim, tim grešnim putem. Tako? Jer ne možemo više da činimo ono što oni činili. A često puta nećemo ni morati da se odvojimo. Oni će nas odbaciti.
I kada idemo tim uskim putem, mi ćemo postati prepoznatljivi, znate. Živimo potpuno drugačije. Onda ljudi nas, odmah nas vide, jel? Oni sa širokog puta jasno vide razliku između nas i njih. A vidimo i mi jasno razliku između njih i nas, jel tako? Onaj koji ide za Hristom, on se šta je uradio? On se odrekao sebe i ne živi više za sebe, nego za onoga koji je umro i vaskrsao za njega, piše nam u 2. Korinćanima 5. glava 15. stih. I želim da vam kažem isto, dok smo na ovom uskom putu, dok idemo za Hristom, i đavo će nam podmetati razne zamke da bi nas uništio, da bi nas iskušao, da bi nas slomio, jel? Ali opet ne zaboravimo, na uskom putu nismo sami. Gospod Isus Hrist nas je pozvao. On je sa nama, zato mi ne treba da se plašimo. Da mi verujemo u Gospod Isus Hrist? Da mi njega volimo? Kako je on nas volio? Onda nemojte se brinuti. I kaže nam Biblija da u svemu pobeđujemo onoga radi koji nas je ljubio, tako. U Rimljanima apostol Pavle piše 8. glava 35. stiha i dalje: ko će nas rastaviti od ljubavi Božje? Nevolja ili tuga ili gonjenje ili glad ili golotinja ili strah ili mač? Kao što stoji napisano: za tebe nas ubijaju vas dan, drže nas kao ovce koje su zaklanje. Ali u svemu ovome pobeđujemo onoga radi koji nas je ljubio. Jer znamo jamačno da ni smrt, ni život, ni anđeli, ni poglavarstva, ni sile, ni sadašnje, ni buduće, ni visina, ni dubina, ni druga kakva tvar ne može nas razdvojiti od ljubavi Božje koja je u Hristu Isusu, Gospodu našem. Ako mi idemo za Hristom, ništa nas ne može odvojiti od ljubavi njegove. Dakle, ako idemo ovim uskim putem, mi idemo sigurnim putem. Ovi na širokom putu, oni se čude nama, oni gledaju svoja posla, oni se bogate, oni stiču, ili bilo šta rade, nije bitno. Uglavnom ne mare za Boga, jel? I na taj način idu u propast. Tamo ih vodi taj široki put. A sa Hristom ovaj uzani put nas vodi u večno blaženstvo. Tako da, na kraju da kažemo, mi treba da razmislimo na kom smo mi putu. Jer, znate šta, svaki put vodi negde. Svaki put vodi negde. Ali gde? A na kakvom smo mi putu, to nam pokazuje kako živimo. Da li živimo za Hrista koji nas je ljubio i sebe predao za nas, ili živimo za sebe, za svoju samovolju, za ovu zemlju, za zadovoljstva ovoga svijeta. To će jasno pokazati kojom mi pripadamo i na kojem smo putu. Gospod nas poziva da izaberemo uska vrata i uski put, jer oni vode u život. Izaberimo život, nemojmo izabrati propast. To malo što ćemo postrati na uskom putu nije ništa prema slavi koja će nam se javiti, je tako. Nemojmo da nas zavede svatima ili bilo ko, ili bilo koja prevažljiva stvar ovoga sveta. Verujemo Hristu i sa njime uđimo u večnost. Ko ima uši da čuje, neka čuje. Amen. Amen.